Anita Stanojlović odmah digla uzbunu. Bivši takmičari reality elita su izazvali pravu buru emocija među prolaznicima beogradskih ulica. Pobednica ovog popularnog takmičenja Anita Stanojlović i njen dečko Anđelo Ranković, treće plasirani takmičar, bili su uhvaćeni u strasnom poljupcu u jednom od noćnih klubova. Njihova veza je već duže vreme tema interesovanja javnosti, a ova situacija je dodatno podgrela medijsku pažnju. Oboje su izgledali veoma srećno i zaljubljeno, a njihovi strasni poljupci nisu prošli neprimećeno. Mnogi prolaznici su komentarisali kako izgledaju kao da su zaljubljeni tinejdžeri i izazvali su simpatije mnogih koji su ih prepoznali. Međutim, Anita se suočava sa brojnim problemima na društvenim mrežama, pa je tako neko pokušao da je ukrade identitet, odnosno lažno se predstavio na TikToku i koristio njene snimke, zbog čega je pobednica momentalno reagovala, pa poručila pratiocima na Instagramu da svi odmah prijave ovaj profil. "Molim vas, prijavite ovaj profil," napisala je Anita. Nema sumnje da su njeni fanovi izašli u susret i učinili ono što je Anita od njih tražila, a očigledno se Stanojlovićeva nije dopalo čime se služi ovaj profil. Iako mnogima delovalo kao da se radi o uobičajenom fan nalogu koji prati njeni lik i delo,